Treći meč dana i prava poslastica derbi grupe A između osnovne škole Marko Orešković i Laza Kostić. Osnovce iz Marka Oreškovića smo imali prilike da gledamo u prvom susretu dana jedna ubedljiva predstava i pobjeda protiv Milana Rakića 4-1. A šta tek reći za osnovce iz Laze Kostića koji su prošle nedelje upisali dve ubedljive pobjede i oba puta su postigli po 4 gola. Prolazimo i sastave, dakle za osnovnu školu Marko Orešković, Veljko Staminić će biti na golu, tu su i Filip Vrlinović, Petar Kostić, Andrija Rađenović, Luka Pokrajac, Mihajlo Mitić, Stevan Pavlović, Vukašin Radović i Aleksa Stanojević. Za osnovnu školu Laza Kostić, među stativama Bojan Škerović, u odbrani Teodor Zirojević, Aleksa Vukojičić, zatim Novak Dimitrijević, Andrej Jovanović, Nikola Damjanović, Đorđe Ivanović, Mihajlo Eles i Stefan Krsmanović. Uskoro očekujemo početak susreta. Trener osnovne škole Laza Kostić je Vuk Martinović, kapiten Bojan Škerović, sa druge strane za osnovnu školu Marko Orešković, Nikola Ljubičić, koji je sjajno vodio i prvi meč, kapiten broj 7, Stevan Pavlović. Nema sunca kao na startu današnjeg takmičarskog dana. Dve odlične utakmice. Najpre pobjeda Marka Oreškovića protiv osnovne škole Milan Rakić rezultatom 4-1 i malo čas duel iz grupe B. Pobjeda osnovne škole Mladost u duelu sa Jovanom Sterijem Popovićom. Igrači su na centru, Miodrag Mitrović, sudija i ovog susreta. Kapiten Pavlović koji je odigrao neverovatno u tom prvom meču kada je postigao 4 gola. Fudbaler IMT-a. Dakle, nisu menjali postavu osnovci iz Oreškovića. Na golu Stamenić, u odbrani Kostić, Pokrajac i Velinović. I u napadu Stanojević i Pavlović. Stanojević, fudbaler Bežanije, Pavlović iz IMT-a. Počela je utakmica. Pokušaj odmah na startu iz stativa. Nisu praktično ni čekali znak Miodraga Mitrovića, osnovci iz Laze Kostića, očigledno silno motivisani nakon ubedljivih pobjeda prošle nedelje. Pokušava Krsmanović. Lep gol je dao prošle nedelje sjajni Stefan Krsmanović. A na kratko ste videli u kadru i Đorđe Ivanovića. Ivanović koji na svom kontu ima 4 pogotka. Pustit će Krsmanović loptu da ode u aut. Ukupno 5 utakmica tokom današnjeg programa. 32 na celom turniru. Velika greška i evo gola. Pavlović nastavlja tamo gde je stao u prvom susretu protiv osnovne škole Milan Rakić i ovaj meč otvara pogotkom već u drugom minutu. Lepo se snašao Pavlović u ovoj situaciji. Osnovci iz Oreškovića vode. Možemo da kažemo iznenađenje s obzirom na sve što smo videli prošle nedelje. Ivanović lepo. Pokušava Mitić. Ipak je to bio Andrej Jovanović. Šalje napred svoj saigrač Luka Pokrajac. Pokrajac nekako je zahvatio loptu
Pavlović, kapiten osnovne škole Marko Orešković. Ukupno 5 golova danas, izbio je na čelo liste strelaca. A ovo je, eto, tek druga utakmica za osnovnu školu Marko Orešković. Ne prolazi Pavlović. Evo kontre za osnovce iz Laze Kostića, ali nije bio dobar pas ka Jovanoviću. Nakon ovih uvodnih nekoliko minuta, možemo da kažemo da se za sada bolje snalaze osnovci iz Marka Oreškovića. U sastavu osnovne škole Marko Orešković u startnoj postavi čak 4 fudbalera iz IMT-a. Kostić, Pokrajac, Velinović i Pavlović. Korner za Orešković, neće stići do lopte Pavlović. Veliki problemi u odbrani za osnovnu školu Laza Kostić. Krsmanović je sada morao da interveniše. Jovanović, Jovanović! Visoko preko gola. Andrej Jovanović za sada završava akcije Laze Kostića. Jedna od promena u odnosu na prošlu nedelju kada je uglavnom Đorđe Ivanović preuzima odgovornost. Krsmanović ovde između dva fudbalera Oreškovića. Moraće da dobije podršku saigrača. Nije želeo da hvata loptu Škerović. Problemi za tim Vuka Martinovića. Malo su sporije ušli u ovaj susret osnovci iz Laze Kostića i onda greška koju je napravio Nikola Damjanović. Dakle, u grupi A osnovna škola Laza Kostić je ostvarila 2 pobede. Prošle nedelje u duelima sa vršnjacima iz Duška Radovića bilo je 4-2. Ivanović je postigao 2 gola na tom susretu. Strelac je bio i Krsmanović kao i Teodor Zirojević. U drugom meču Laza Kostić je takođe slavio, ali sa 4-1 protiv osnovaca iz Milana Rakića. 2 gola Zirojevića na tom susretu, drugi zaista prelep. Jedan od najlepših golova do sadašnjeg toka turnira. Pored Zirojevića za osnovnu školu Laza Kostić pogađali su i Đorđe Ivanović, koji je dao 2 gola, dok je jedini pogodak za Milan Rakić dao Kovačević. Velika greška, ovo je prilika za Ivanović. Ivanović je bio nesebičan. 1-1. Teodor Zirojević. 6. minut, izjednačenje. Zirojević je iskoristio asistenciju Ivanovića. Ovo je Zirojevićev 4. pogodak na turniru. Verujem da će želeti do kraja ove utakmice da stigne Pavlovića iz osnovne škole Marko Orešković. Odličan fudbal gledamo u ovim momentima. Slobodan je Pavlović na levoj strani, malo je kasno dobio loptu. Sjajno prvo poluvreme. I ovo smo u neku ruku i očekivali od osnovaca iz Laze Kostića i Marka Oreškovića, pogotovo nakon predstave Oreškovića na otvaranju današnjeg programa protiv osnovne škole Milan Rakić. Ivanović ubacio se u prostor. Ivanović, biće korner. Nije želao ništa da rizikuje Filip Volinović. Sedmi minut, prekid za osnovnu školu Laza Kostić. Evo udarca. Hvatao je volej Nikola Damjanović. Upozorava sada svoje igrače Nikola Ljubičić. Duga lopta ka Vukašinu Radoviću. Čujete i trenera osnovne škole Laza Kostić. U pitanju je Vuk Martinović, inače bivši rukometaš. Neće stići do lopte Đorđe Ivanović.
član fudbalskog kluba Čukarički. Nekoliko interesantnih pojedinaca u timu Laze Kostić. Ima tu i momaka koji igraju za Partizan. Krsmanović mora biti oprezan. Hvata loptu Škerović. Dosta igrača Laze Kostića je ostalo u napadu i to otvara prostor za kontre Oreškovića. Izgubio je loptu Vukašin Radović. Krsmanović kreće napred. Krsmanović, povratni pas, evo gola! Teodor Zirojević, preokret osnovne škole Laza Kostić. Dva gola Zirojevića koji se na listi strelaca na vrhu izjednačio sa Pavlovićem iz osnovne škole Marko Orešković. Zirojević sada 5 golova u Areninoj ligi šampiona. Sjajni Teodor Zirojević. Pavlović. Pavlović. Greši Pavlović. Kontra za osnovnu školu Laza Kostić. Izblokiran pokušaj Teodora Zirojevića. Evo Vuka Martinovića. Njegov tim je uspeo da stigne do preokreta već u prvom delu igre. Krsmanović nije bio pažljiv u ovoj situaciji, ali brzo ispravlja svoju grešku. Dobija duel sa Vulinovićem. Lopta na drugu stativu. Bilo je opasno. Šansa za Zirojevića. Dobro ubacivanje iza leđa odbrane osnovne škole Marko Orešković. Već je bio savladan Veljko Stamenić. Malo i sreće ovde nedostajalo Zirojeviću. Jovanović seče. Ivanović. Đorđe Ivanović. Dugom loptom je tražio Teodora Zirojevića. Teče poslednji minut u prvom delu igre. Odlična atmosfera i danas na stadionu fudbalskog kluba Bežanija, koji se nalazi u blizini Bežanijske crkve. Prodor po levoj strani, malo je preterao Nikola Damjanović u ovoj situaciji. I dalje 21 stepen u Beogradu. Praktično idealni uslovi za igru. Jovanović izbegao je start. Jovanović. Biće korner. Neće to dozvoliti Miodrag Mitrović. Završeno je prvo poluvreme. Dobar početak Ostovaca iz Marka Oreškovića. Rani gol već u drugom minutu. Pavlović je bio strelac. Nakon toga preokret osnovnoj školi Laza Kostić donosi Teodor Zirojević, koji je postigao 2 gola. Pogled na statistiku. Bolje prvo poluvreme izabranika Vuka Martinovića. Više pokušaja su imali. Iako je posjed bio na strani osnovne škole Marko Orešković, do kraja poluvremena je Laza Kostić uspeo da preokrene rezultat. Brzi početak. Stativa već na otvaranju. Ovo je greška koju je napravio Nikola Damjanović. I evo vodećeg pogotka. Pavlović je bio strelac. Pavlović koji je danas najbolji pojedinac za osnovnu školu Marko Orešković. Nakon toga osnovci iz Laze Kostića su preuzeli inicijativu. Mi gledamo izjednačujući pogodak koji je delo Teodora Zirojevića. Asistencija ide Đorđu Ivanoviću. Tu nije bio kraj što se tiče šansi za ekipu Laze Kostića. Gledamo prodor Krsmanovića. Povratni pas. Asistencija za Zirojevića. I to je 2-1. Kratka pauza pa idemo na drugo poluvreme. Thank you.
Dalje ovako gol. Ajde da vidim šut neki. Da vidim šut neki. Ajde. Ajde ovako gol. Ajde ovako gol. Ajde ovako gol. Nazare, pazi me što gledam. Kako se gleda. Što se pazi, ajde ovako gol. Nemoj da spala. Zato, samo malo. Odmah ću baći. Baći. E, osmit ide napred. Ajde. Omak u blok. Gdje se, pazi gdje sam rame, što to ne je. Roni, vale, blok. Može. Počinje drugo poluvreme. Obaveštenje samo za naše gledalce. Vrlo brzo ćemo se prebaciti na kanal Arena Sport 1, jer nas na premiumu očekuje u 12 časova žreb za polufinale fudbalskog kupa Srbije. Kontra za Lazu Kostića, dobra intervencija. Veljko Stamenić je odbranio. Ukoliko ste sada uključili, pratite meč A grupe između osnovne škole Laza Kostić i Marko Orešković. Osnovci iz Oreškovića su poveli pogotkom Pavlovića. Zirojević je sa dva gola doneo preokret do kraja prvog poluvremena. E sada da vidimo odgovor osnovne škole Marko Orešković. Pokušao je Pavlović, lopta je stigla nekako do osmice iz osnovne škole Marko Orešković. Mihajlo Projković je imao lepu priliku ovde da donese izjednačenje svom timu. Aut za Orešković. Neće stići lopta do Pavlovića. Krsmanović radi veliki posao u odbrani za osnovnu školu Laza Kostića. Videli smo i koliko je opasan u napadu. Možda bi Vuk Martinović mogao da razmisli o tome da malo ofanzivniju ulogu ima Krsmanović u nastavku ovog susreta. Krsmanović. Pavlović. Stevan Pavlović. Pet golova. Četiri je dao u prvom susretu. Jedan u ovom. Pogodak u drugom minutu. Ali nakon toga dobar odgovor Laze Kostića. Aleksa Vukojičić. Krsmanović. Jovanović pušta loptu do Bojana Škjerovića. Pavlović. Vratio se da pomogne svojim saigračima na sredini terena. Pavlović. Evo, novog centaršuta. Isprečio se Krsmanović. Zirojević. Pa onda Jovanović. Krsmanović u sredinu. Pokušao je petom Zirojević. Prekinuo igru Miodrag Mitrović, da vidimo šta se dogodilo još jednom. Inteligentan pokušaj Teodora Zirojevića. Slobodan udarac za osnovce iz Oreškovića. Direktan pokušaj Pavlovića. Pavlović još jednom. Znaju igrači Laze Kostića odakle preti najveća opasnost.
I na ovom susretu prvotimac IMT-a Stevan Pavlović izuzetno opasan pred golom. U toku je 14. minut. Pet golova smo videli u prvom susretu, za sada tri. U jednom od derbija dana. Odnos u broju kornera. Pavlović, autogol! Autogol! Kakva nesmotrenost! Osnovci iz Marka Oreškovića stižu do izjenačenja. Autogol, čini mi se, Damjanović, upravo tako. Oštar ubačaj Pavlovića i onda loša intervencija Nikole Damjanovića. Biće ovde još mnogo uzbuđenja do kraja. Jovanović pokušava. I prošle nedelje videli smo jedan autogol. Naravno, greške se dešavaju na ovom nivou. Zirojević. Zirojević. Imaju li spreman odgovor fudbaleri Laze Kostića? Verujem da je pripremio plan B Vuk Martinović. Za sada ove utakmice sa velikim brojem golova uglavnom su odgovarale osnovcima iz Laze Kostića. Jovanović. Lako ga je zaustavio Projković. 16. minut u toku. Jovanović. Jovanović baca u kazneni prostor. U skoku je najviši bio Stefan Krsmanović, ali pre toga je prekinuo igru Miodrag Mitrović. I još jednom podsjećanje da od 12 časova na kanalu Arena Premium 1 možete pratiti žreb za polufinale Fudbalskog kupa Srbije. Tako da Areninu Ligu šampiona možete da nastavite da pratite na kanalu Arena Sport 1. Nakon toga se vraćamo na Premium. Volinović. Polako ulazimo u završnicu ovog susreta. Sada je pitanje ko će imati više koncentracije i da li će ovde rizikovati osnovci iz Marka Oreškovića. Krsmanović, sam kao duh. Nije uspeo Stefan Krsmanović, najbolja prilika za osnovnu školu Laza Kostić u drugom poluvremenu. Morao je bolje u ovoj situaciji Krsmanović. Duel dve sedmice, neće stići do lopte Stevan Pavlović. Veliki uticaj na igru osnovne škole Marko Orešković. Videli ste kako je izveo korner, nakon kog je bio autogol Damjanovića. Lepo se okrenuo sada Damjanović. Lopta će pripasti osnovcima iz Marka Oreškovića. Kratak prekid. Pavlović. Pavlović namešta se na desnu nogu. Pavlović. Heroj u prvom susretu. Junak i u drugom. Prvo timac IMT-a Stevan Pavlović. Ukupno šesti gol u Areninoj Ligi šampiona. Još jednom Pavlović. Interesantno, i prethodni duel je rešen na sličan način. Ovde žuti karton. Čini mi se da ga je dobio Damjanović. Zbog protesta ovde Projković.
kakva partija za Pavlovića, fudbaler IMT-a. Zaista pokazuje veliki potencijal. U prethodnom susretu u okviru grupe B, Mladost je slavila pogotkom u završnici i na tom meču je bilo 3-2. Da vidimo da li će sličan scenarij da se ponovi na ovom susretu. Ovde lepa pozicija za osnovnu školu Laza Kostić. Pored lopte Damjanović. Damjanović izblokiran. Teče poslednji minut. Moraće sada da rizikuju osnovci iz Laze Kostića. Do sada nisu bili u ovoj situaciji. Prošle nedelje dva ubedljiva triumfa protiv osnovne škole Milan Rakić. Ali u duelu sa ekipom Duška Radovića. Tu utakmicu su dobili rezultatom 4-2. Manje od 20 sekundi do kraja susreta. Vreme radi za osnovce iz Marka Oreškovića. Pavlović, imaće priliku Laza Kostić, Krsmanović, želeo je da bude nesebičan, prosledio je do Ivanovića, gleda na sat Miodrag Mitrović, Projković, mislim da je to to. Pobeda osnovne škole, Marko Orešković, sjajna predstava i na kraju trijumf rezultatom 3-2, još jednom je heroj bio Pavlović koji je postigao dva gola, praktično i taj izjednačujući koji je bio autogol Damjanović je bio posle centaršuta Pavlovića. Tako da njemu ide nagrada za igrača utakmice. Odličan meč, utakmica koja je opravdala epitet derbija dana. Gledamo i hajlajce vrlo brzo. Dve pobede osnovne škole Marko Orešković. Izgleda da je ta ekskurzija prošle nedelje dobro delovala na osnovce iz ove škole. Početak utakmice, stativa već na otvaranju. Ova nesigurnost Damjanovića kao da je najavila šta će se dešavati do kraja susreta. Pogodak Pavlovića u drugom minutu, ali nakon toga odličan odgovor osnovaca iz Laze Kostića. Zirojević je bio dvostruki strelac u šestom i osmom minutu. I onda drugo poluvreme. U 14. minutu viđen je autogol Damjanovića posle kornera koji je izveo Pavlović. Mi još uvek gledamo najzanimljivije detalje iz prvog dela. Ovo je pogodak Zirojevića na asistenciju Stefana Krsmanovića. I onda drugi deo igre na otvaranju intervencija Veljka Stamenića. Ovo je prilika koju je imao Projković. A vrlo brzo ćemo videti i taj trenutak. Korner Pavlovića i autogol Damjanovića. 18. minut. Taj moment kao da je preokrenuo tok ove utakmice. Jedno od najboljih prilika za osnovnu školu Laza Kostić propustio je Krsmanović i ovo je solo akcija i gol Pavlovića za konačnih Marko Orešković 3, Laza Kostić 2. Kratak predah, pa nastavljamo akciju na stadionu fudbalskog kluba Bežanija.